Masovnost takmičara i dolazak stranih renomiranih flautista obilažit će 20. jubilarni festival Tahir Kulenović, koji će se ove godine posljednjeg vikenda februara održati u muzičkoj školi Živorad Grbić. Broj prijavljenih uticao je da za razliku od ranijih godina festival umjesto 3 traje 4 dana, a program u kojem će učestvovati 127 takmičara startuje u četvrtak. Što se tiče učešća zemalja iz regiona, ali i zemalja iz Europe, pri kojima sam naročito srećna na naše prijatelje, na odziv naših prijatelja iz Poljske, Mađarske, Bugarske i po prvi put iz Slovenije. Znači, pored tih evropskih zemalja nastupit će i naši talentovani susedi iz zemalja bivše Jugoslavije, koji su već tradicionalno naši gosti posljednje nedelje februara, pritom mislim na učenike i studente muzičkih škola i akademija iz Makedonije, iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Naravno, najveći odziv je, kako se to i očekuje, od zemlje domaćina. Jedna od ciljeva programa je da se edukuju najmlađi narašte koji bi u budućnosti mogli postati deo škola. Svakog takmičarskog dana od 10 do 19 časova sviraće najtalentovaniji flautisti. Kasni termini u petak i nedjelju rezervisani su za strane umjetnike, među kojima će biti i vodeći francuski flautista. Tako da koncert otvaranja izvodi jedan vrlo interesantan, netipičan muzički ansambl Muzika Antikva iz mađarskog grada Hevis. Ovaj ansambl od 25 duvača koji izvodi renesansnu i baroknu muziku na tradicionalnim instrumentima toga vremena. Kostimirani su, znači trude se da zaista u svakom smislu prenesu zvuk tih vremena. To izvode vrlo atraktivno i to je ovako jedan zaista pravi festivalski koncert. A svečani koncert obeležavanja jubileja i zatvaranja festivala planiran je za nedjelju 25. februara u 20:30, gdje će se pored pobednika ovogodišnjih jubilarnih susreta Valjevcima i predstaviti jedna od najvećih evropskih zvezda flautizma, Francuz Vincent Lucas. Na ovaj način, muzička škola će, prema riječima Radovanović-Perića, pokušati da nastavi put dovođenja zvučnih imena koje je započeo dolaskom Valjevca Dragana Sredojevića, koji je posjetio festival Zlatne stepenice. Prateći sadržaj festivala su izložbe instrumenata, duvačkih instrumenata, pre svega sa akcentom na flautu, slovenačke muzičke kuće Flava Telje, koja je jedan od donatora susreta. Oni su ovako spremili vrlo vredne nagrade za nagrađene učesnike. Također tu je i muzička kuća iz Beograda, Music Media Center, i ja koristim ovu priliku da se zahvalim porodici Tahira Kulenovića koja je punih 20 godina sa nama i koja za apsolutnog pobednika festivala obezbeđuje novčanu nagradu, i njima u čast, ali pre svega profesoru Tahiru Kulenoviću u čast, koji je inicijator ovog festivala i koji je pokretač jedne nove kreativne energije pune entuzijazma u muzičkoj školi, jer je on jedno vrijeme ovdje radio kao kolektiv. Mi ćemo u toku festivala realizovati izložbu iz njegovih fotografija. Da festival raste pokazuje podrška stranih izvođača, kao i prisustvo preko 20 studenata muzičkih akademija. Iako uvijek ima problema sa financijama, kada se dosegne ovaj nivo, znatno je lakše organizovati ovakav događaj. Što se tiče same koncepcije festivala, tog nekog kreativnog momenta, on je istovremeno i težak, ali i izazovan, jer prosto mora da pomiri dve činjenice: kvalitet muzike koji je zvezda vodilja muzičkoj školi i kvalitet promocije umjetničke muzike, zbog čega mi ovdje i postojimo 63 godine, ali i tu jednu finu nit koja će da privuče i širu publiku i obezbedi taj edukativni moment koji mi kao obrazovana institucija moramo da imamo. Pokrovitelj koncerta kao i prethodnih godina i grad Valjeva, festival je podržalo i Ministarstvo prosvete.